Pozdrav svima! Dobrodošli u novi video o znanju. U današnjem videu ćemo razgovarati o tome kako imune ćelije u mozgu regulišu zaboravljanje. Pamćenje je proces u kojem se informacije koje dolaze iz naših osjetnih organa pohranjuju u mozgu kako bi se mogle koristiti u budućnosti. Pamćenje je jedna od najvažnijih funkcija našeg mozga i sva živa bića imaju određenu vrstu pamćenja koja im pomaže u preživljavanju. Pamćenje se pohranjuje u različitim dijelovima mozga u specifičnim neuralnim krugovima koji se nazivaju engrami. Mjesto na kojem se nervne ćelije koje čine engram povezuju se naziva sinapsa. Što je konekcija između nervnih ćelija snažnija, to je pamćenje stabilnije i dugoročnije. Kako bi se sjetili neke informacije, mi reaktiviramo engram koji je zadužen za tu informaciju. Međutim, ukoliko nismo u mogućnosti da reaktiviramo taj engram, to će voditi zaboravljanju tih informacija. Reorganizacija neuralnih krugova ili sinapsi može voditi do zaboravljanja. Međutim, nervne ćelije nisu jedine ćelije koje se nalaze u našem mozgu. Otkrivene prije 100 godina, mikroglije, rezidentne imune ćelije u našem mozgu, čine oko 20% ćelija u nervnom sistemu. U zadnjih par godina ove ćelije dobijaju veliku pažnju jer su u aktivnoj interakciji sa nervnim ćelijama. U istraživanju, objavljenom u naučnom časopisu Science, istraživači su pokušali razumjeti ulogu ovih rezidentnih imunih ćelija u mozgu u procesu zaboravljanja. Kako bi testirali ovu hipotezu, odnosno naučnu pretpostavku, naučnici su koristili test koji se zove kontekstualno uvjetovanje straha. Ovo su učinili tako što su miševe stavili u kutiju koja je imala posebne šare i koja je mogla generisati vrlo slab električni šok. Dok su miševi boravili u kutiji, dobili bi 3 slaba električna šoka kako bi naučili da u ovom kontekstu sa ovim šarama mogu dobiti električni šok. Kada god bi miš dobio električni šok, on bi ispoljio takozvano zaleđeno ponašanje ili ukočenost. Tokom procesa klasičnog uvjetovanja miš će zapamtiti da je ova kutija loša i ispoljavati ukočenost čak iako tokom boravka u kutiji ne dobije električni šok. Nakon toga, naučnici su mjerili koliko dugo će se miš sjećati i pokazati znake zaleđenosti kada se vrati nazad u kutiju. Oni su usporedili procenat zaleđenosti ponašanja kod miševa 5 dana i 35 dana nakon električnih šokova. Kao što možemo vidjeti, miševi su 70% vremena ispoljavali zaleđeno ponašanje 5 dana nakon klasičnog uvjetovanja, što znači da se jako dobro sjećaju da su u ovom okruženju mogli dobiti električni šok. Međutim, zbog procesa zaboravljanja, nakon 35 dana miševi su ispoljavali zaleđeno ponašanje samo 20% vremena. Ovo nam govori da su nakon 35 dana miševi zaboravili da su u ovoj kutiji dobijali električni šok. Nakon što su uspostavili model zaboravljanja, naučnici su odlučili u potpunosti ukloniti mikroglije i vidjeti da li miševi i dalje zaboravljaju. Kako bi to učinili, miševe su hranili sastavom koji se naziva PLX. Ovaj sastav ima mogućnost da u potpunosti ukloni sve mikroglije iz mozga miševa. Na ovoj slici možete vidjeti dio mozga koji se naziva hipokampus. Ovaj dio mozga je zadužen za smještanje informacija u dugoročno pamćenje. Plavi marker predstavlja sve ćelije u mozgu, dok zeleni marker, AIBA1, predstavlja mikroglije. Na ovoj slici možete vidjeti da nakon što se miševi hrane hranom koja sadrži PLX, sve mikroglije iz mozga su uklonjene. Nakon što su uklonili mikroglije, opet su testirali zaleđenost kod miševa. Kao što možete vidjeti, procenat zaleđenosti kod miševa nakon 35 dana je bio duplo veći nego kod miševa koji su imali sve mikroglije. Ovim eksperimentom su naučnici uspjeli pokazati da uklanjanje ovih imunih ćelija u mozgu umanjuje zaboravljanje. Nakon što su pokazali da su mikroglije bitne za zaboravljanje, autori ovog istraživanja su otišli i korak dalje kako bi razumjeli koji je to tačno ćelijski mehanizam pomoću kojeg mikroglije regulišu zaboravljanje. Kao što smo ranije napomenuli, da bi se pamćenje formiralo, naš mozak stvara konekcije između nervnih ćelija. Jedna od hipoteza naučnika je bila da u zdravom mozgu mikroglije zapravo jedu ove sinapse, što vodi do slabljanja neuralnih konekcija i gubljenja pamćenja, odnosno zaboravljanja. Kako bi testirali ovu hipotezu,
autori su koristili genetski modifikovane miševe koji imaju zeleni fluorescentni protein u mikroglijama. Ovaj zeleni fluorescentni protein nam omogućava da vizualiziramo mikroglije. Pored zelenih mikroglija, autori su iskoristili dva dodatna markera. Jedan marker se zove sinapsin. Ovaj marker nam pomaže da vidimo gdje je nastala konekcija između dvije nervne ćelije koja je zadužena za pamćenje, i drugi marker koji se zove LAMP1 koji nam pomaže da vizualiziramo mjesto na kojem mikroglije jedu sinapsin. Rezultati su pokazali da su mikroglije u zdravom mozgu konstantno aktivne i dinamične i da tokom tog procesa zapravo jedu veze između nervnih ćelija i na taj način regulišu zaboravljanje. Ovo istraživanje je prvo istraživanje koje nam je objasnilo mehanizam na osnovu kojeg mikroglije regulišu pamćenje. Prije ovog istraživanja naučnici su vjerovali da je pamćenje i zaboravljanje u potpunosti regulisano nervnim ćelijama. S obzirom da je zaboravljanje jako bitan proces, što možemo vidjeti kod osoba koje pate od posttraumatskog stresnog poremećaja, gdje su ta traumatska sjećanja jako snažna i prisutna, možda aktivacija mikroglija može voditi ka smanjenju intenziteta tih negativnih sjećanja. Ili, u stanjima u kojima ljudi zaboravljaju, umanjivanje aktivnosti mikroglija može voditi ka poboljšanju pamćenja. Naravno, u ovom procesu manipulacije trebamo biti oprezni da ne oštetimo ili osnažimo druga nespecifična sjećanja. To bi bilo sve za današnji video. Hvala vam puno na pažnji i ukoliko se niste pretplatili na kanal, molim vas da to učinite sada. Vidimo se u narednom videu.